Ove morske delicije kao da su čekale svoje najbolje konzumente, Talijane. Jedan od njih je i Antonio Brancati. Već 40 godina ljetuje u Istri, između ostalog i zbog, kako kaže, iznimno dobre hrane u našim ribljim restoranima. Kod vas je riba puno bolja. Mi smo iz Goricije. U našoj laguni pijesak i mulja, kod vas stijene. I cijena je poštena. Vlasnici restorana s turističkim menijima, ali i upitnom kakvoćom jela, žale se na potrošnju. No kvalitetni ugostiteljski objekti, unatoč višim cijenama, s time nemaju problema. Cirka može biti 30-35 eura, ali to je onda već jastog, neka boteljica vina, i škampi, i škrpina, inforno, može neka riba pečena na ognjištu i u tom konceptu sve skupa. Talijanski su turisti napunili i pulsku tržnicu i ribarnicu. Voće, povrće i riba kod vas je puno jeftinije. Sinoć smo išli vani pojesti ribu i to je jeftinije no u Italiji. Talijani su jedva dočekali i proizvođači autohtonih istarskih proizvoda. Osim što su odlični poznavatelji kvalitetne hrane i pića, svakom od ukućana ili prijatelja ponesu i koji autohtoni istarski enogastro suvenir. Uz dužno poštovanje svim turistima koji posjete Istru, Talijani ipak što se tiče izvanpansionske potrošnje vode na ljestvici najpoželjnijih.